Kraj mjeseca. Neka je zahvala Allahu koji je neograničeno veličanstven, plemenit, dobročinitelj i milostiv, koji sve stvori, tačno odredi i spusti propise, a on je mudri i znani. Započeo je stvaranje i priveo ga kraju i veliki kosmos učinio kao putanju. I sunce se kreće do svoje određene granice, to je odredba silnoga i sveznajućeg, i mjesecu smo odredili položaj, i on se uvijek ponovo kreće kao stari savijeni palmin prut. Niti sunce može mjesec dostići, niti noć dan prestići, svi oni plove u svemiru. Slavim ga riječima na onome što daje i poklanja, a na blagodatima i dobrima hvalim ga djelima. Svjedočim da nema istinskog Boga osim njega, najuzvišenijeg vladara, prvog prije kojeg niko bio nije, posljednjeg nakon kojeg niko biti neće, uzvišenog iznad kojeg niko nije, tajnog pored kojeg niko bliži nema i koji zna sve što treba. Svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, a i njegov najodabraniji izaslanik. Neka je potpuni Allahov salavat i selam na njega i Ebu Bekra koji je najiskreniji, i na Omara poznatog po jačini u vjeri, i na Osmana nepravedno ubijenog po nasilničkom htjenju, i na Aliju najbližeg mu roda po čvrstom ubjeđenju, i sve njegove ashabe i one koji je slijede u dobročinstvu do sudnjega dana. Draga braćo, mjesec Ramazan samo što nije prošao, mjesec koji je svjedok za djela koja ste u njemu ostavili za ili protiv vas. Onaj koji je ostavio dobra djela, neka se zahvali Allahu na tome i neka se raduje velikoj nagradi, jer doista Allah neće upropastiti djela onih koji dobro postupaju. A onaj koji je ostavio loša djela, neka se pokaje iskreno svome gospodaru, jer Allah prima pokajanje onoga ko se pokaje. Uzvišeni Allah propisao vam je na kraju ovog mjeseca ibadete koji vam povećavaju njegovu blizinu, jačaju vjerovanje i sveske dobrih djela čine obimnijim. Propisao vam je sadakatul fitru, o kojem smo detaljno govorili, propisao vam je donošenje tekbira kada ispunite određen broj dana zalaskom sunca u noći uoči Bajrama pa sve do Bajram namaza. Kaže uzvišeni Allah i da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. Način donošenja tekbira podrazumijeva izgovaranje Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah je najveći, Allah je najveći, nema istinskog Boga osim njega, Allah je najveći i njemu pripada sva zahvala. Sunnet je da muškarci podižu glasove prilikom donošenja tekbira u džamijama, na pijacama i u kućama, javno veličajući i slaveći Allaha i javno ispoljavajući pokornost i zahvalu. Žene će donositi tekbire u sebi prigušenim glasom, zato što je njima naređeno da se skrivaju i spuštaju glasove. Zar može biti ljepše stanje od stanja ljudi koji veličaju i slave Allaha donoseći tekbire na svakom mjestu? Nakon završetka mjeseca posta ispunjavaju se prostranstva tekbirima, zahvalom i tehlilima, riječima la ilaha illallah, žudeći za Allahovom milošću i strahujući od njegove kazne. Uzvišeni Allah propisao je svojim robovima i obavljanje Bajram namaza na dan Bajrama, kako bi time upotpunili veličanje i spominjanje Allaha azza wa jel. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio je Bajram namaz čitavom ummetu, muškarcima i ženama, a njegove naredbe obaveza izvršavati radi riječi uzvišenog: o vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i ne ništite djela svoja. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio je ženama da prisustvuju Bajram namazu, iako je ženama općenito bolje klanjati u kućama sve namaze izuzev Bajram namaza, što je dokaz pritvrđenosti ovog namaza, dakle Bajram namaza. Kaže Umu Atija radijallahu anha, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio nam je da prisustvujemo ramazanskom i kurbanskom Bajram namazu. Ova naredba odnosi se na sve žene, i one koje su pred punoljetnost i one koje su dobile hajz, ali i na djevice. Što se tiče oni koje su u hajzu, udaljit će se od namaza, ali će prisustovati hutbi i dovi. Rekla sam: o Allahov poslaniče, neke od nas nemaju džilbaba, a on reče: neka je ogrne njena sestra svojim džilbabom. Džilbab je ženska odjeća slična ogrtaču. Sunnet je prije odlaska na ramazanski Bajram namaz pojesti neparan broj datula, bilo 3, 5 ili više od toga, ali da prekine sa neparnim brojem radi riječi
riječi Enesa ibn Malika radijallahu anhu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi izašao na Bajram namaz prije nego što pojede nekoliko datula neparnog broja. Na namaz će ići pješke, bez prijevoznog sredstva, izuzev onoga ko ima opravdanje, kao što je bolest i starost. Radi riječi Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu, od sunneta je pješke ići na Bajram namaz. Muškarcu je pohvalno da se uljepša i obuče najljepšu odjeću. Radi predaje koja se od Abdullaha ibn Amara radijallahu anhuma navodi u Buharinom sahihu, Omar radijallahu anhu uzeo je na pijaci ogrtač od svile pa došao sa njim kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i rekao: O Allahov poslaniće, kupi ovaj ogrtač kako bi se ukrasio njime za Bajram i delegacije. Na tomu je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: To je odjeća onih koji neće imati nagrade na ahiretu. Poslanik je ovo rekao zato što je ogrtač bio od svile, a muškarcima nije dozvoljeno da oblače svilu i nose zlato, zato što su zabranjeni muškarcima iz ummeta Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Što se tiče žene, na Bajram će izaći uljepšana, ali ne namirisana, niti otkrivena i razgolićena, zato što joj je prilikom izlaska naređeno pokrivanje, a zabranjeno otkrivanje, razgolićavanje, pokazivanje ukrasa i upotreba mirisa. Namaz je potrebno obaviti sa skrušenošću i prisustvom srca, i što više spominjati Allaha i dozivati ga nadajući se njegovoj milosti i strahujući od njegove kazne. Neophodno je prilikom sakupljanja ljudi na Bajram namazu prisjetiti se sakupljanja ljudi pred uzvišenim Allahom na sudnjem danu. Neka se, gledajući u prednost ljudi jednim na drugima, svako prisjeti velike prednosti na ahiretu. Kaže uzvišeni Allah: Gledaj kako jednima dajemo prednost na drugima, a na onom svijetu razlika u stepenima i prednostima bit će doista veća. Neka se svako raduje Allahove blagodati kojom ga je počastio, blagodati da je dočekao Ramazan i radio u njemu dobra djela, kao što je namaz, post, učenje Kur'ana, udjeljivanje sadake i druga djela pokornosti. To je bolje od čitavog dunjaluka i svega što se nalazi na njemu. Reci: Neka se zato Allahove blagodati i milosti raduju, to je bolje od onoga što go milaju. Jer post i obavljanje noćnog namaza u Ramazanu predstavlja uzrok oprosta grijeha. Vjernik se raduje kada okonča post i noćni namaz kako bi se tako očistio od grijeha, a onaj slabog vjerovanja raduje se kako bi se riješio posta koji mu je pravio poteškoću i stezao prsa. Razlika između ove dvije radosti veoma je velika. Draga moja braćo, iako je mjesec Ramazan prošao, doista djela vjernika ne prestaju sve do smrti. Kaže Allah Azza wa Jel: I sve dok si živ, gospodara svoga obožavaj. O vjernici, bojte se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: Kada umre rob, prekidaju mu se djela. Tako da za prekidanje djela nije odredio ništa drugo osim smrt. Ako je završen post u mjesecu Ramazanu, doista vjernik time ne prekida sa postom, jer je post neprestano propisan tokom cijele godine. Neka je Allahu hvala na tome. Prenosi se u Muslimu u sahihu debu Ejuba el-Ansarija radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: Ko ispusti mjesec Ramazan, a zatim ga poprati postom 6 dana u mjesecu Ševalu, kao da je postio čitavu godinu. A za post 3 dana u svakom mjesecu Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao je: Ko bude postio 3 dana u svakom mjesecu i Ramazan do Ramazana, kao da neprekidno posti. Kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu: Oporučio mi je moj miljenik sallallahu alejhi ve sellem 3 stvari. Pa je spomenuo post 3 dana u svakom mjesecu. Ovaj post prioritetnije prakticirati u takozvanim bijelim danima, a to su 13., 14. i 15. dan u lunarnom mjesecu. Radi predaje od Ebu Zarra radijallahu anhu, u kojoj se navodi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: O Ebu Zar, ako budeš postio 3 dana u mjesecu, posti ih 13., 14. i 15. dan. U sahihu imama Muslima prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam upitan o postu dana Arafata, pa je rekao: Briše grijehe za prethodnu i tekuću godinu. I upitan je o postu Ašure, pa je rekao: Briše grijehe za prethodnu godinu. I upitan je o postu ponedjeljkom, pa je rekao: To je dan u kojem sam rođen i dan u kojem sam primio objavu. U sahihu imama Muslima također se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upitan koji je post najbolji.
najvredniji nakon Ramazana, rekao je najbolji post nakon posta mjeseca Ramazana je post Allahovog mjeseca Muharrama. U dva sahiha od Aisha radijallahu anha prenosi se da je rekla: nisam vidjela da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam ispostio cijeli mjesec mimo Ramazana, niti sam ga vidjela da više postio od posta u mjesecu Šabanu, a u drugoj predaji postio ga je cijelog osim malo. Od nje radijallahu anha prenosi se da je rekla: Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam imao je običaj postiti ponedjeljkom i četvrtkom. Od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: djela se predočavaju Allahu ponedjeljkom i četvrtkom, pa volim da se moja djela predoče dok postim. Iako je ramazanski noćni namaz završen, on i dalje ostaje propisan. Neka je hvala Allahu svake noći tokom godine, potvrđen djelom i riječima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. U sahihu imama Buharije prenosi se od Mughire ibn Šu'bata radijallahu anhu da je rekao: doista je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam stajao na namazu toliko dugo da su mu noge oticale, pa kada bi mu to bilo rečeno, odgovorio bi: zar da ne budem zahvalni rob. Od Abdullaha ibn Salama radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: o ljudi, širite selam, hranite druge, održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi spavaju, ući ćete mirno u džennet. U dva sahiha se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: naš uzvišeni gospodar silazi svake noći na zemaljsko nebo, kada ostane zadnja trećina noći, i govori: kome doziva pa da mu se odazovem, ko od mene traži pa da mu udovoljim, ko od mene traži oprosta pa da mu oprostim. 12 rekiata pritvrđenog sunneta sa dnevnim namazima, 4 rekiata prije podne i 2 nakon podne, 2 rekiata nakon akšama, 2 nakon jacije i 2 prije sabaha. Od Ummu Habibe radijallahu anha prenosi se da je rekla: čula sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kako kaže: nema ni jednog muslimana da Allahu klanja dobrovoljno u toku dana 12 rekiata mimo obaveznih namaza, a da mu Allah neće izgraditi kuću u džennetu. A u drugoj predaji stoji: ko bude klanjao 12 rekiata u toku dana i noći, bit će mu radi njih izgrađena kuća u džennetu. Uzvišeni Allah naredio je, a poslanik sallallahu alaihi wasallam postakao na propisani zikr nakon 5 drevnih namaza. Kaže uzvišeni Allah: a kada namaz završite, Allaha spominjete i stojeći i sjedeći i ležeći, a u bezbjednosti obavljate namaz u potpunosti, jer vjernicima je propisano da u određeno vrijeme molitvu obavljaju. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon predavanja selama izgovorio bi astaghfirullah, ili tražim oprosta od Allaha, 3 puta i rekao: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. O Allahu, ti si mir i ti ga daješ, blagodaran si ti, o posjedovatelju veličine i plemenitosti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ko nakon svakog namaza izgovori subhanallah 33 puta, alhamdulillah 33 puta i Allahu ekber 33 puta, to je 99 puta, a zatim 100 u potpuni riječima: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, bit će mu oprošteni grijesi pa makar ih bilo koliko morske pjene. Draga moja braćo, trudite se u činjenju pokornosti i dobročinstva i klonite se griješenja i nepokornosti, kako biste ostvarili prelijep život na dunjaluku i veliku nagradu nakon smrti. Kaže Allah azza wa jel: onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. Allahu naš, učvrsti nas u vjerovanju i činjenju dobrih djela, proživi nas lijepim životom i spoji nas za onima koji su nas pretekli u dobročinstvu. Neka je neizmjerna zahvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je Allahov salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammada sallallahu alaihi wasallam, njegovu